su počeli pregovori na naš poziv, mi smo pozvali poslodavca da krenemo sa pregovorima, u stvari da nastavimo pregovore, pošto jučerašnji dan nije protekao u pregovorima. I poslodavac je ponudio konkretan predlog, s tim što je ostalo da se mi izjasnimo o tome sutra. Znači sutra će se nastaviti pregovori i vidjet ćemo da li ćemo doći do nekog dogovora. Ponudio nam je konkretno platu koju duguje Frad International, znači 1,5 platu, polovinu februara i za mart. A da napravimo dogovor o isplati plate i po koju duguje Frad Filter. I do polovine februara se vodimo kao radnici Frada. Od polovine februara smo prešli, ugovorimo o radu u Frad International. Tako da nam automatski, pošto je zadnja isplata bila za decembar mjesec prošle godine, za januar i polovinu februara duguje Frad Filteri, a polovina februara, druga i mart mjesec automatski duguje Frad International. Mi se nadamo da će dogovore doći, ali također znamo sigurno da dok uplate ne legru, znači pošto je utorak obećeno, mi smo sigurno da utorak u štrajku. Nećemo poverovati i uzeti zdravo za gotovo. Znači kad nam budu utorak, ako budu legle uplate, znači mi najvjerovatnije ćemo se u sredu pojaviti na poslu i okončiti štrajk, ali s potpisanim sporazumom o dinamici dalje. I možemo da se nadam samo da će to